Na upravnom referatu nalazi se veliki broj nerješenih predmeta, 254 više u odnosu na 2015. godinu. Od 1452 predmeta u građanskom referatu, Vrhovni sud je ukinuo 150 ili 10,6%. Iako nisu zadovoljni dinamikom rješavanja predmeta u ovoj pravosudnoj instituciji, kažu da postoji tendencija da se takvo stanje promijeni. Nižestepeni sudovi prihvataju pravne standarde koje postavi Vrhovni sud Republike Srpske. Kad govorimo o upravnom referatu, od 586 predmeta ukinuto je 11,6 predmeta, što također pokazuje da su rezultati idealni. Ustavni sud BiH usvojio je apelaciju u 5,8% slučajeva od ukupnog broja, što ističe Antonićeva dosta manje u odnosu na 2015. godinu. Kada to poredimo sa prethodnom godinom 15. onda vidimo da je u 15. godini Vrhovni sud imao ukidnost od 16% takvih predmeta, a 16. godina je 5,8, što znači da je postigao izuzetne rezultate u pogledu kvaliteta u odnosu na odluke Ustavnog suda. Kada je riječ o radu sudske policije u prošloj godini s obzirom na kadrovske i materijalne mogućnosti, stanje rada ocijenjeno je zadovoljavajućim. Sudska policija imala je 211 službenika, dok je sistematizacijom predviđen rad 255 sudskih policajaca. Mi smo u 2016. godini zaprimili 3189 naredbi od strane sudova za dovođenje lica, što je u odnosu na proteklu, odnosno 2015. godinu, nešto manje za 7,56%, a te godine, tačnije 2015. godine, smo zaprimili 3430 naredbi. Realizovali smo 1894 naredbe, što je opet u odnosu na 2015. godinu manje za 7,65%, što je proporcionalno u odnosu zaprimljenih i realizovanih kad je u pitanju 2015-16. godina. Također je rečeno da je realizovano 1473 zahtjeva za pružanje asistencije, kao i da su poslovi iz oblasti fizičkog obezbjeđenja sudskih i tužilačkih zgrada vršeni u skladu sa raspoloživim ljudskim i materijalnim kapacitetima.